smo na ulicama Sarajeva i pitamo građane za rezultat utakmice Sarajevo Selo. Sarajevo 4, to su veći navijač Sarajeva, koji malo bi navijački, ali boga mi Reala je čađa s njima igrati s njima. To je opet tim neki koji poznatu tradiciju, ali nadam se povoljno rezultat, pa ćemo vidjeti tamo šta ćemo uvijek. 2-1 za Sarajevo. Zvukće Sarajevo. 0-1 za Celtic. Hvala. 2-1 za Sarajevo. Bilo koja pobjeda je svaka im čast. 1-2-0 za Sarajevo. 0-3 za Sarajevo. Pardon, Celtic. 3-0. U redu, hvala. To je. Bravo. 2-1 za nas. 3-1. 1-3. 0-3. Pa Sarajevo će pobijediti. 2-0 za Sarajevo. Hvala. 1-0 za Sarajevo. 2-1 za Sarajevo, nije ovo etkaz. Definitivno Sarajevo. Znači 2-0 ono. Za Sarajevo. 100%. Ne znam, 2-2. Ja ne pratim. 1-2. Nadam se pozitivnom nekom rezultatu. 0-0. Dobči Sarajevo 14-1. 3-0 za Sarajevo. Optimistično. Pa optimistično, kako je treba da bude. Hvala. Navijački. Hvala. Sarajevo sad. Sarajevo je čudan tim, ja sam Željevac. Sarajevo je čudan tim i par igrača koje ja najviše volim, da smo slušamo Semića i ostale, najviše već koji su. Sarajevo može sve, a ne može ništa. A koji rezultat prognozirate? Pa ja mislim, ako Sarajevo izvuče nerešeno, to bi bio veliki uspjeh.